Balša Popović, 23-godišnji golman poreklom iz Berana, novo je pojačanje Crvene zvezde. On je na Marakanu stigao iz OFK Beograda, gde je imao odličnu polusezonu koja ga je preporučila crveno-belima. Generalni direktor Crvene zvezde, Zvezdan Tevzić, kazao je da u timu imaju golmana Omri Glazera, koji je, prema svim ocenama, bio jedan od najboljih igrača kluba tokom jeseni. Doveli smo Balšu Popovića, 2000. godište, koji je bio najbolji golman prve lige Srbije, tako da imamo golmana za budućnost, istakao je Terzić. Fudbaleri Crvene zvezde danas su se okupili na Marakani, kako bi počeli sa pripremama za prolećni deo sezone. Balša potiče iz čuvene sportske porodice Popović iz Berana. Unuk je pokojnog Jova Popovića, nekada poznatog košarkaša i košarkaškog trenera, i sin Saše Popovića, poznatog fudbalskog golmana i fudbalskog trenera, koji danas živi u Budvi,